decidono insieme a Paolo, sono tutti loro gli investiti. Gli investiti della parola. Hoćeš ti misli reko svi ili da svi ja kažem? Pa mislim svi smo mi eksperti za svi, može svatko od nas odgovoriti. Dakle. Da, evo. Pa ne znam što bih vam rekao, dakle jasno je da se ne samo Zagreb nego i mnogi drugi europski gradovi uslijed svih ovih klimatskih promjena bore sa najezdom divih svinja. Naravno da je svaki takav eksces, reći ću eksces, zapravo neugodan i naravno da sve službe rade svoje poslove, ali dakle mislim, nema se tu novoga što dodati. A prošetala se po cijelom gradu, tako na školku mirališću. Mislim, mi ne čuvamo svaku pojedinu divlju svinju posebno. Ne poznamo ih, razumijete? Dakle, naravno da je problem, naravno da se poduzima sve što je može. U ostalom, to je mnogo, mnogo više pitanje za odgovarajuće gradske službe. Ali dakle, da, ta stvar je naravno uznemirujuća, ta stvar nije normalna, ta stvar se međutim ne događa samo u Zagrebu, događa se diljem Europe. Događa se zato što su evidentno nastupili poremećaji u ekosustavima. I učinit ćemo sve što možemo da se takve stvari naravno i preveniraju kad se dogode da se čim prije riješe. Ali mislim, te stvari nisu proizvod ili plod neke partikularne politike ili nekog partikularnog poteza koji je povukla ili nije povukla ova gradska uprava.